Ustupanje biračkih spiskova Komisiji za sprovođenje referenduma o Danu Republike neće sutra biti tačka dnevnog reda sjednice Centralne izborne komisije. Zbog odugovlačenja na adresu CIK-a komisija je uputila i urgenciju. Istovremeno, u CIK je stigao zahtjev o izuzeću bošnjačkog člana te institucije Suada Arnautovića, koji je istupom u medijima iznio stav da je referendum neustavan, a zahtjev Republičke komisije za biračke spiskove nezakonit. Time je, smatraju u komisiji, prekršio izborni zakon i principe nepristrasnosti. Umjesto da kao dugogodišnji član CIK-a bogato iskustvo upotrebi za efikasan rad te institucije u kojoj ne bi smjelo da bude mjesta za urgencije, drznuo se Suad Arnautović da ocjenjuje, procjenjuje i komentariše. Na meti njegove medijske analize našao se posljednji sarajevski politički manifest o neustavnim odlukama parlamenta Srpske obavezujućim odlukama Ustavnog suda o dalekovidosti bivšeg kontroverznog supervizora za Brčko Rafija Gregorijana, sve osim demokratskog prava jednog naroda na referendum, na istoriju i sjećanje. Stručna analiza, kako je potpisao autor, ispostavilo se, nije daleko od istine, jer Arnautović je po zanimanju politikolog, a ne pravnik. Problem je, međutim, što se politikolog političkim istupima i prije same odluke CIK-a jasno opredijelio, a po izbornom zakonu to nikako ne bi smio. O stvari koja još nije riješena u Centralnoj izbornoj komisiji, a kao član Centralne izborne komisije, javno putem jednog pisanog medija iznio svoj stav, ne samo o našem zahtjevu, nego i o referendumu. On je time, po našem dubokom uvjerenju, prekršio izborni zakon Bosne i Hercegovine, a posebno principe nezavisnosti i nepristranosti. Politikolog Arnautović danas za analize nije bio raspoložen, a da li je svojom stručnom analizom odgovorio na nezapamćene prijetnje prvog u Bošnjaka Bakira Izetbegovića, koji je i otvorio Pandorinu referendumsku kutiju. Samo koji dan prije Arnautovićevog istupa mentorski je istupio Izetbegović. Upozoravamo članove Centralne izborne komisije i općinskih izbornih komisija da bi eventualno ustupanje biračkih spiskova vlastima entiteta RS u svrhu organizovanja neustavnog referenduma također predstavljalo krivično djelo. Previše je sličnosti ranije bilo u opisu dvojca Arnautović i Izetbegović. Prvi je napuštao događaje institucije kad god bila intonirana himna Republike Srpske Bože pravde. Hronični apelant Izetbegović Bože pravde je proglasio neustavnom himnom. Uz pomoć, naravno, sudija Ustavnog suda BiH, u kojem sjede dugogodišnji vlasnici SDA ovih partijskih knjižica, Seada Palavrić i Mirsad Čeman, sada zaogrnuti sudijskim togama. Ovdje je potpuno jasno da je stranka Demokratske akcije inkorporirala ljude koji treba da unose, rekao bih, i politički i neki drugi, evo možda čak i institucionalni nemir, onda kada postoje različiti politički stave u određenim temama. Ko je Arnautović da on komentariše odluku Ustavnog suda? Ko je Arnautović da komentariše odluku Narodne skupštine? Na ovaj način se svrstava na jednu stranu u jednom vrlo značajnom političkom procesu i sigurno to nije dobro za Centralnu izbornu komisiju. Bivši član CIK-a Tihomir Vujičić kaže da je pojedinačnih istupa u medijima njegovih nekadašnjih kolega bilo i ranije, ali nikada ovako drakonski nezakonitih i politički obojenih. On je ušao u polje ocjene ustavnosti i zakon, to jest pojedinih odluka i zakona. To nije njegovo ovlaštenje po izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Po istom zakonu dileme ne bi smjelo da bude ni o zahtjevu Republičke komisije za sprovođenje referenduma o 9. januaru. U poglavlju 3 jasno je napisano da se centralni birački spisak formira i koristi za potrebe organizacije sprovođenja izbora, referenduma, opoziva izabranog funkcionera i izbore organa lokalne samouprave. Još samo da Arnautović i Arnautovići čitaju zakone, a ne političke manifeste svojih mentora.